17. marta će biti zakazana otvorena sednica komisije na kojoj će biti razmatrani predlozi i sugestije koje građani budu dostavili u ovih mesec dana i na kojoj će građani sami moći da prisustuju, dakle, toj sednici da lično obrazlože, eventualno, kažem, svoje neke primetbe. Što se tiče samog dokumenta, takođe smo ga mi izradili još krajem, u decembru prošle godine. Umeđu vremenu se čeka usaglašavanje sada sa našom komisijom za planove i, kažem, ovaj subotu je to objavljeno u dnevnom listu Slobode, od juče je krenuo javni uvid. Inače, plan je istaknut u prostorijama odeljenja za urbanizam gradske uprave i u prostorijama našeg preduzeća i objavljen je na sajtu našem, nadam se da objavljen na sajtu gradske uprave, da. Tako da svako ko želi, mada smo mi do sada imali dosta interesovanja za taj plan i kroz rani javni uvid koji je bio nekad tokom jeseni, čini mi se, tako da očekujemo i sada veliko interesovanje naših građana. Suština je da ćemo, da se tamo razrađuje prostor užeg područja zaštite, odnosno užeg područja oko jezera, nekih 500 metara, ne nekih, nego 500 metara od obale jezera se, dakle, razrađuje tim planom i tim planom se stvaraju... Van toga ne može ništa. Nije obuhvaćen plan, da. Da, da. Predložena su nekoliko zona za vikend naselja, od većih tu su svakako Buljarice, Padinje, Skrivena, ima naravno nekoliko više tih malih zona i u svim tim zonama će biti dozvoljeno da se objekti koji su izgrađeni legalizuju i takođe će biti propisani uslovi za buduću gradnju u tim zonama. Takođe su predviđene i zone za kamp naselja na sličnim područjima, a ostalo zemljište će biti poljoprivredno i tamo će biti moguće biće moguća gradnja po uslovima koji važu za poljoprivredno zemljište, a naravno najveći deo je u zaštićenom području koji će biti zaštićen, gde neće biti moguća bilo kakva gradnja. Vi ste bivši sportista, imali tamo negde prostora za sportsko rekreativni turizam? U tim zonama, dakle, koje zovemo vikend naselja, postoje mogućnost da se izgrade i manji objekti za upravo za takve namene, za turizam, za rekreaciju, za sport, tako da smatram da postoje uslovi za to i da će se u tom pravcu naš prostor oko jezera razvijati dalje.